Evo, u petak sam dobio poziv od radnica koje protestuju, od predsjednice izabrane sindikata, da dođem da ih posjeti i da objasni šta je i da donesem papire o tome kako je pokradena i uništena ova firma Nikola Tesla. I evo, ja sam došao kod ovih žena i sad kada ih budu prijetili da će ih privoditi na sud, kako kažu, one izvršavaju svoje obaveze, oni sad imaju papire u kojima je više od 3 milijuna maraka koje ima zloglasni Dragan Vučetić izvukao pare i uništio ovo preduzeće. I žene moraju znati da mogu protestovati koliko hoće, ali nažalost neće biti velikih promjena sve dok mafija vlada i one su klasične žrtve mafijaškog sistema i mafije u Republici Srpskoj. Jer da nije izvučeno 3 miliona maraka iz Nikole Tesle u Njemačku, danas bi ova firma radila i bilo botvorno sigurno 3-4 fabrika kako je najavljeno širom Hercegovine. Jedan čovjek je, samo jedan čovjek nije mogao to uraditi i sigurno da iza Dragana Vučetića, o kome sam govorio godinama, stoji više ljudi, sigurno u to umiješani ministar financija i ministar bivši privrede Kovačević, kome sam rekao da još dok se prebacivali novci šta se dešava Nikoli Tesli, oni su ostali gluhi. Znači, čim su nisu oglušili od tako veliki kriminal vrijedan nekoliko miliona maraka, sigurno da i oni su imali od toga neke koristi. Evo, došla sam i ženama, kažem da su i one krivci zbog ove situacije. Više od godinu dana se ja govorio šta se dešava, da će ovo otići u propast. Nažalost, nije imao ko da me čuje. Ja sam se prošle godine potukao na šake sa njihovim direktorom koji je danas smijenjen i mogu reći da sam ja jedan od najzaslužnijih što je raskrinkan Dragan Vučetić, što je on pobjegao odavde, što se jedno zlo maklo, ali nažalost došlo nešto drugo, nešto manje. Ja sam se čak bio spreman i potući na šake. Mjeseci i mjeseci sam radio dok nisam došao do ovih papira, istraživao i nažalost umjesto da mi se kaže hvala, ja sam završio na sudu i platio sam 500 maraka kazne pola godine uslovno. Umjesto da se kaže hvala Vukane što si ukazao na kriminal vrijedan više miliona maraka što si mogao spasti ovu firmu, ja sam kao razbojnik završio na sudu i nikog od ovih žena nije bilo da posvjedoči da me čovjek napao na pravdi Boga zato što sam govorio istinu. Nažalost, evo tu su ove žene, 90% od njih je odgovorno za situaciju u kojoj se nalazi jer sam im govorio nemojte se vjerovati dželatima koji vas lažu i nažalost one su ponovo glasale za zloglasnog Ljuba i Radovana Vukovića i za Milorada Dodika čiji je savjetnik njih pokrao. I snose najveću odgovornost i dogod mafija bude vladala Republikom Srpskom i dok se god ne, tek kad se uhapsi Dragan Vučetić i kad se vrate novci koji su pokradeni u Republiku Srpsku, može se očekivati da će biti nešto bolje. Dobro. I meni je se, pošto su žene tu okupljene, dogod budu složne, i dok bude, ako samo 10% od njih bude pustilo pod nekim pritiskom, ništa neće vratiti. Ako budu složne i ako se budu ovako borile za svoja prava, sad imaju papire, sigurno će morati država da im isplati sva ona dugovanja. Jer one su klasične. Ja sam vam uporno govorim, donio sam papire gdje se ima, oni će to sve pretresti. Preko 3 miliona su iznesene u Njemačku i da te pare samo vrate se, one bi mogle godinu dana ništa da ne šuju da primaju plati i doprinose. Znači, one rade da bi se jedan čovjek mafijaš obogatio koji je pojedio čitavu Hercegovinu. I tu nije ništa priča na pamet, već imate račune sa firmom Nikola Tesla GmbH i Skelna kojima je prebacivao sam sebi, je čovjek prebacivao i to nije mogao raditi bez podrške vlasti. Samo, evo, malo prije Miljana, nek se reći da on se boji da je ovo neka politička igra, da neko ovo sve... Pa jeste politička igra zato što je vlast, pokušajući još jedno da obmane, Hercegovce obećala da će otvoriti 5 tekstilnih fabrika, međutim, projekat Nikola Tesla su iskoristili da bi se Dragan Vučetić i ostali razbojnici obogatili na muci ovih radnika. I one su žrtve klasične mafije koja vlada i u Bileći i u Republici Srpskoj. Nažalost, umjesto da dođu sad ovdje gospodin Miljan Aleksić i da kaže zašto je dao razbojniku i onoj Mileni Janković 150 ili 200 hiljada maraka, zašto nije podijelio tim radnicima, svi su se sakrili, danas nema nikog ovdje kad žene protestuju. Umjesto, načelnik bi trebao, umjesto što snima filmove, da dođe ovdje da objasni šta se ženama radi. Grad gori, načelnik se češlja i snima filmove. Evo, i rekao je da je vešt običao za pola sata, pola plate. Ono što ću posebno poručim, nedavno sam vidio dopis u kom je direktor vještica prijetio mi radnicima da će odgovarati pred sudom. E ja kažem, nek dođe gospodin vještica u Bileću pa da vidimo ko će uhapsiti tek od ovih radnika. Evo, ja vam poručujem, nek dođe i nek pogleda ove papire, nek kaže prvo ko je uzeo 3 miliona, pa nek onda prijeti. Znači, treba da se hapse radnice koje traže zarađene plate, a ne hapse razbojnika koji je ukrao 3 miliona. To je jedan dokaz da mafija vlada ovom državom. Zamislite koliko vi trebate biti bahati i osioni da ste direktor firme iz koje je dokazano nestalo 3 miliona i vi prijetite radnicima koji traže svoje plate zarađene da ćete ih uhapsiti i odvesti na sud, a ne prijetite sudom onome kukro 3 miliona.
Ovo nema ni u Africi. Ja, ono što isto jako bitno, trebali bi da radnice kad već protestuju, ja neću da ih organizujem, nisam došao sam danas na poziv ovdje, iako to radnice, rekao sam sigurno da sam, ja sam protiv radnice Hercegovine i sigurno da nisam imao ni jedan razlog da dođem ovdje. Jer se ja godinama borio za njih i na kraju sam ostavljen sam na cjedilu i pao sa žestoko, ali ipak sam pokazao, žao mi je svih ovih ljudi, iako nisam nikad imao njihovo razumijevanje, vjerojatno neću imati ni u budućnosti. Opet će se stvari ponoviti jer se kod nas stvari ciklično mijenjaju 20 godina, ali bih pružio svaku vrstu podrške i pomoći i ono što je jako bitno, ako ne urode plodom protestu i ovdje, vi otište, blokirajte opštinu pa ćete vidjeti kako će se brzo problem riješiti. I pitajte zašto ste dali Mileni Janku 150.000, jel da uradi novi broj silikona? Samo da, znači, zaključak je da se ove, meni je jako žao ovih radnica koje su, nažalost, oni su toliko upropastili narod da to treba sada reći. Sistematski, oni namjerno vas pljačkaju, uništavaju da bi vas doveli na prosjački štap i da vas onda mogu ucjenjivati sa 50 ili 100 maraka. Nažalost, vi ste žrtve jedne mafije koja sistematski pljačkaju, uništava ovaj narod i dogod se ova mafija ne skine sa vlasti, dok se ne pohapse ljudi, vi treba da znate da Ljubo Vuković ima firmu u Londonu. I vi ovdje stražite 300 maraka, a jedan predsjednik opštine Bileća ima firmu i stan u Londonu. Vi pitajte kad nam dođe ovdje Ljubo Vuković taj stan da proda, mogli biste vi dobiti 3 plate sve ove radnice. Pitajte kako ste vi, gospodine Vuković, osnovali firmu i stan u Londonu. Tamo su vam novci. I nije Ljubo Vuković jedini, Vratić. I svi ovi zlikovci koji su se opljačkali, svi su milioneri, imaju nekretnine po Primorju, po Hrvatskoj, voze se jahtama. A vi ovdje ispaštate, vi vas kuluče za 300 maraka da bi oni kupili firmu London. Još dođu ovdje, ponašaju se bahato i kad dođu glume neku strgu, silu prijete vam nekim hapšenjem. Ako vam neko još slučan zaprijeti, mene dovite pa ćemo se vidjeti ko će vas uhapsiti, ko vas može privesti. Znači vi ste Anđeo čuvar ovih žena? Nisam ja Anđeo čuvar ovih žena, već neko ko se bori, to je Sizifov posao, boriti se za pravdu u ovoj državi, pravda, istina, to je istina. Istina je da Ljubo Vuković ima stalni firmu u Londonu, a vi nemate kupiti ljeba. I on je toliko omoćao zato što ste vi sirotinja. Vratite njegov milion, vi ćete svi imati 3 mjeseca platu pa ćete preživjeti. Vratite od Bratića milion, također razbojnik, otišite sad putem Berković, ne veste pogledati kakav je put, koliko uzeo miliona maraka. I dao je Hasanu Pekšiću iz Mostara. Vi ste žrtva kriminalaca koji su opljačkali ovu državu. I dogod mafijaši vladaju ovom državom, ovo nije nikakav politički govor. Evo vam papira, ja neco, ne, nisu u izbori, ja da sam želio da manipulišem s vama, došao pred izbori, nikom nisam tražio ništa. Sistirali su institucionalno, zašto niste dobili, ja ne mogu raditi više od ovoga. Ali morate shvatiti, dogod mafija vlada ovom državom, da vam neće biti bolje. Mi smo sada htjeli jednostavno da gospodina Vuka nazovnemo, da nam ipak još, otvorili smo dovoljno oči, ali ipak uz ovo još ćemo više otvoriti. Nadam se da će biti mnogima još jasnija situacija ove firme nego je do sada, premda mi i sada znamo da više stvarno ovako ne može, mi sigurno radimo i zaradimo našu platu. A gdje pare idu, stvarno ne može, mi smo nemoćni, mi smo obični radnici ovdje, niti imamo uslova da ih tužimo, niti da se bavimo s tim, mi smo tu da radimo i da zaradimo i da budemo plaćeno nam što radimo. Sad, dalje kako ćemo s ovim papirima izaći, gospodinu Vukanoviću se još jednom zahvaljujem u ime svih ovih žena. Idemo dalje. Sigurno garanciju davamo da ova firma može opstati i može raditi i možemo sve postići i hoćemo da radimo. Ja mislim da je. Samo ima još jedna, prosto je nevjerojatno licemjerstvo da vama neće da isplate plate koje ste zaradili, a da kupuju stari i novi Novotex u Trebinju. Kakva je to suludo pitanje, nema tu kući dati djeci da jedete, a pričate o kupovni kuće na moru. Ja, znači, nedopustivo je da se priča o nekim kapitalnim tobožnim investicijama, da se kupuju neki objekti u Trebnju koji nikom ne trebaju, a da su vama dužni plate. Te pare koje imaju, a imaju jer su dobili 5 miliona maraka od investicijalno razvojne banke, treba da isplate vama plate i doprinose i da, znači, povežu se sa Nijemcima, a da se ne plaća bez veze. Veliki, najveći procenat od ovoga uzela je i gospođa Milena Janković koja je bila posrednik,
I to da znate. I koju niko ne te... Tako, i koja je nestala odavde. Ja kad sam dolazio, sjećate se kako ona ovdje imala neke ljubopitive priče, kada je klela, bacala kletve, kad sam ja dolazio ovdje kod vas da vas snimam, uzela je od vas jedno pola miliona maraka, kupila je kuću Herceg Novom i sad se ona lijepo kupa na moru sa onim svojim advokatom, vi se ovdje znojite.